Crna Gora je više od dvije nedelje meta najvećeg sajber napada do sada, čije posljedice pokušava da sanira uz pomoć međunarodnih partnera, uključujući i sajber stručnjake iz Američkog federalnog istražnog biroa. Iz FBI-a je Glasu Amerike saopšteno da biro pruža pomoć na zahtjev crnogorske vlade, ali da ne može da saopšti više informacija. Organi za sprovođenje zakona su nekada upoznati sa načinima da se podaci vrate bez plaćanja otkupnine, a mogu i da koriste dokaze prikupljene tokom istrage incidenta da poremete ransomware operacije. Napad, prema navodima crnogorskih zvaničnika, izvela je grupa za cyberkriminal pod nazivom Kuba Ransomware, na koju je FBI upozorio u decembru prošle godine. Brad Kellow, ekspert kompanije za cyberbezbjednost MC Soft, za Glas Amerike kaže da se i dalje ne zna mnogo o toj grupi. Među grupama su koje zaključavaju podatke svojih meta i kradu ih i onda te ukradene podatke koriste kao dodatno sredstvo da pokušaju da iznude novac od žrtvi. Ne znamo ko su ljudi iza tih operacija, niti odakle deluju. Jedna stvar koju znamo su jezički tragovi na njihovom websajtu koji ukazuju na to da barem neki od članova govore ruski. Kellow međutim ističe da nema dokaza da su povezani sa ruskom državom i dodaje da je grupa motivisana profitom. Ako organizacija može da priušti da plati, onda je potencijalna meta. Crnogorska vlada saopštila je da neće pregovarati sa počiniocima napada, a da osjetljivi podaci nisu ugroženi. Brad Kellow upozorava da šteta od napada može biti značajna. Potencijalno može da rezultira potpunim gubitkom podataka, osim ako organizacija nema backupove koje može da koristi ili je spremna da plati otkupninu. Kellow ističe i da je broj ransomware napada prema dostupnim podacima neznatno opao ove godine.